अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. इस आयत का तर्जुमा है कि तुम कामिल नेकी को हरगिज़ नहीं पा सकते जब तक कि अपनी पसंदीदा अशिया में से खर्च ना करो खुदा ताला की राह में. Bismillahirrahmanirrahim. और जो कोई चीज़ भी तुम खर्च करो. Prijevod ovog ajeta je ovako glasi: vi ne možete postići savršene vrline ukoliko ne budete trošili od onog što jako volite, ukoliko to ne budete trošili na Allahovom putu. I šta god potrošite na Allahovom putu, Allah to vrlo dobro zna, u potpunosti zna. Ovaj ajet govori visokim vrlinama, visokom nivou vrline i dobrote, i istinski vjernik koji uvijek traga za Allahovim zadovoljstvom, on uvijek nastoji da postigne ove visoke standarde pobožnosti i dobrih dijela koje ga osposobljavaju da postigne brzinu, da bude blizu Allah dželešanu. U časnom Kur'anu gdje Allah dželešanu je spomenuo razna dobra djela s ciljem da postignemo Allahovu blizinu i da spominje ova mjesta, ove tačke. Allah dželešanu je također spomenuo finansijske žrtve i da to trošimo, i trošenje na Allahovom putu je također spomenuto kao dio toga. U ovom ajetu također na Allahovom putu, trošenje na Allahovom putu je također opisano kao velika vrlina. I to će postati velika vrlina u tom slučaju ako trošite ono što jako volite na Allahovom putu, onda će to zaista postati dobra vrlina visokog stepena. Iako Allah dželešanu nagrađuje svako dobro djelo i postupak koji je urađeno, koji čini radi Allahovog zadovoljstva. Međutim, najbolja nagrada je data u vrijeme kada žrtvujete najbolje stvari koje su vama najdraže. I osoba postaje najumiljenija Allahu koja radi Allaha dželešanuhu nastoji da postigne visoke standarde žrtvovanja i s ciljem da to postigne
on daje ono što najviše voli i što ga najviše raduje, on to troši na Allahovom putu i nikada ne osjeća nikakvu uzdržanost i oklijevanje. Kroz istinsku vjeru i istinska vjera je zapravo testirana, ispitana kroz to kad zaista žrtvujete ono što najviše volite. Čvrstina vjere, musliman je uvijek, kod ima čvrstu vjeru, musliman je uvijek spreman da troši sve što ima s ciljem da postigne visoke stepene vrlina. Istinski vjernik je uvijek uznemiren u žrtvovanju da postigne ovaj standard. U hadisu je spomenuto da kad je ovaj ajet bio objavljen, jedan od ashaba, Hazret Abu Talha radijallahu anhu, Abu Talha, došao je časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i pitao: moja najdraža bašta Bereha, poznata po tom imenu, ja želim da to ponudim, da dadnem na Allahovom putu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je objasnio, pokazao svoje najveće zadovoljstvo na to i uputio ga zašto da to potroši. U svakom slučaju, ashabi su uvijek bili žudni i željeli su da nađu i da im budu date neke upute i nalozi i oni bi odmah se toga pridržavali, to prihvatili sa krajnjom vjernošću i odanošću i tako su izražavali svoju vjeru. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ove ljude koji su trošili na Allahovom putu, oni su drugi ljudi su osjećali najveću zavist prema njima, ljubomoru. Jako je bilo mnogo takvih ljudi među ashabima koji su trošili i tajno i otvoreno, i javno i tajno. I da ljudi znaju o njihovom trošenju i da ne znaju. Tako da bi bili u stanju da postignu standard koji Allah dželešanu očekuje od vjernika. Njihove žrtve, namjere toga, Allah je znao o tome i uz to Allah je dželešanu obilato blagoslovio. Oni koji su obavljali obična djela, oni su poslije postali milioneri. I ovo dalje nastavlja da polira i uvećava njihovu vjeru. I sav ovaj imetak, imanja koje su oni stekli, oni su sve to trošili bez ikakvog straha na Allahovom putu i nastavljali su da troši na Allahovom putu, nikad nisu prestali. Ovo razumijevanje i ovo shvatanje je bilo u njima da bilo šta potrošio na Allahovom putu, Allah dželešanuhu onda nagrađuje obilno ovakve ljude. 700 puta ili još više od toga Allah nagrađuje. Allah dželešanuhu nema ništa da ga sprečava u nagradi. I najvažnije je da je časni poslanik imao duhovnu moć i on je napravio takve ogromne duhovne promjene među svojim ashabima i zato su oni uvijek bili naklonjeni i čekali su. Činjenica je da treba da sve teže i teže radimo na tom putu. To je bio cilj poslanika i oni su prenosili to na svoje ashabe i oni su radili vrlo naporno da postignu najviše stepene. Život ashaba, časnog poslanika, svjedoci su činjenici da su zapravo postigli taj cilj za koji su se tako naporno borili. I oni su dobili Allahovu potvrdu Allahovog zadovoljstva i sreći u ovoj stvari. Hazreti Mesih Maud alejhi selam u pogledu ovih ashaba kaže: jesu li ashabi postigli te standarde ni za što su postigli? Za postizanje ovo svjetskih titula, koliko mnogo ljudi pravi napad da postignu svjetske titule. I onda osoba dobije određenu titulu koja postane izvor upute. Ako postane izvor upute,
za čovjeka, onda možete reći da je Allah zadovoljan s tim i da daje čovjeku mir u glavi. I to je simbol Allahovog zadovoljstva. Je li to postignuto bez želje i bez gorivosti? Ne. Činjenica je da Allahovo zadovoljstvo, koje je izvor stvarnog zadovoljstva, ne može se postići ukoliko ljudi se ne podvrgnu uobičajenim teškoćama. Allah dželešanuhu ne potkrada ljude. Blagoslovljeni su ljudi oni koji radi Allahovog blagoslova ne vode brigu o teškoćama, jer trajno zadovoljstvo i sreća i trajna vječna istina je da poslije ovih privremenih teškoća muslimani to uvijek dobivaju trajnu sreću i zadovoljstvo. U ovo doba radi reforme svijeta s ciljem da ljude dovede bliže Allahu dželešanu. Allah dželešanu je poslao obećanog Mesija alejhi selama. Obećani Mesija alejhi selam je naveo primjere ashaba. Kad on nešto rekao, to je bilo za ovu svrhu, da oni postanu dobri primjeri i da služe za nas kao uzor. I mi treba zato da slijedimo njihovim stopama. I ako radite teško i naporno, bit ćete u stanju da zaista činite dobra djela, i bit ćete u stanju da budete oni koji dobiju Allahovo zadovoljstvo. I onda u historiji Ahmedija džematu vidimo da Hazreti Mesih Maud alejhi selam kroz svoj direktni odgoj i obuku on je pokazao stotine primjera takvih ljudi koji su radi Allaha dželešanu bili spremni da žrtvuju sve što im je pripadalo. I zbog ove topline njihove vjere, žrtve koje su oni dali, džemat svaki dan maršira naprijed i postiže sve više i više stepene napretka. U toku vremena obećanog Mesija alejhi selama, ovi ljudi koji su imali priliku da budu u društvu obećanog Mesija alejhi selama, oni su ovu poruku obećanog Mesije uzeli u svoje srce i vrlo dobro su razumjeli da su vrlo uska vrata vrlinama i zato treba da u svoj stave da ono što nije dobro, da niko ne smije da ne smije nikada ući na ova uska vrata koja ima išta loše, jer jasno je spomenuto u časnom Kur'anu u prijevodu, ukoliko one stvari koje su vam najdraže i najradosnije u vašim očima, ukoliko to ne potrošite do tog momenta, ne možete postići položaj da postanete Allahov miljenik. Ashabi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem poslije ovog razumijevanja su bili uznemireni da nude svoje žrtve više nego drugi. S ciljem da postignu visoke stepene dobrote, oni su tražili od časnog poslanika da uči dove i također su vrlo naporno radili i zato su vidjeli manifestaciju Allahovih naklonosti. Ja vam želim dati neke primjere. Hazreti Sufjan Abu Bakr Šahid radijallahu anhu, koji je preselio u Kadijanu, on kaže jedan put u vrijeme Dželsa Salane, ja sam bio tamo i ja sam molio, pitao sam u privatnosti želim da nešto kažem. Hazreti Mesih Maud alejhi selam je rekao da uđe, jedan prozor je bio otvoren i on kaže moj ashab i još jedan drugi je došao s njim. I ovaj čovjek je rekao, moj otac je rekao da obrazujemo sina, da treba da obrazujemo sina, on radi i nije nam obavio nikakvu dobru službu, nikakvu uslugu. I kaže, moj otac kaže, pošto on ima zaposlenje, on nam nije služio. Žena je rekla, kakva god ukrasi, nakit imam prodaj. Tako da ovaj čovjek je rekao, moj otac prigovara, moja žena prigovara. I onda je on rekao obećanom Mesiji, ovdje ja vidim da radi služenja ovom poretku tvoji sledbenici troše 1000 rupija. Molim te, moli Allah, čini dove Allah da Allah dželešanu uveća moje plaćanje, da ja 3 puta više plaćam, tako da mogu da te služim.
Dakle, on je rekao da njegov otac pregovara da mu ne pomažem jer sam obrazovao se. Žena prigovarala da je čak prodao moj nakit. I kad sam vidio žrtvovanje ljudi, kad vidim žrtvovanje ljudi koji daju 1000 rupija, molim te, rekao bi mi saj, moli Allah da mene da ja budem u stanju da tako nešto radimo. Zatim mislim da li Islam je nakon što je ovo čuo rekao, dobro, ja ću moliti Allah za to, a ti me podsjećaj na to. I on je rekao, moj prihod je tada bio samo 55 rupija. I onda kad sam otišao natrag u Lahore, napisao sam kao razglednicu da podsjetim očnom se na to. Kad sam došao, onda sam dobio položaj u Ruandi, onda sam imao platu 105 rupija i kad je prvi put došla plata, ja sam odmah dao svoju donaciju obećanom Isa alejhi selam koju je on imao na umu i nešto sam zadržao za sebe. Poslije toga sam otišao u Afriku i cijelo vrijeme ja sam tamo ostao. Ja sam trostruku platu dobivao i to je bilo čudo primanja dove obećanog Mesija alejhi selama. Hazreti Munši Zafar Ahmed Sahab kaže, kroz Mija Muhammed Sahiba on prenosi da je Čudri Rostimala Sahibi Rahmetli bio je inspektor na željeznici i plaća mu je bila 150 rupija mjesečno. On je bio vrlo predana, vrlo odana osoba. On je jedan od onih koji su zaista se isticali u džematu. On je samo 20 rupija zadržao za sebe za trošak, a sve ostalo je dao obećanog Mesiju alejhi selam. I tako je bila njegova praksa. I onda on kaže, radi žrtvovanja za religiju, kako je obećani Mesija stvorio želju u ovim srcima koji su bili siromašni da se žrtvuju. Oni koji su bili siromašni, njihove porodice su bile velike, a mali prihod, oni nisu mogli da sastave kraj s krajem. Azi Kazi Nurin Sahib prenosi radijallahu anhu. Said Fan Shah Sahab, u pogledu njega on kaže, ima i raznih iznošenja o ovome. I uglavnom on kaže, ja sam jedan put pitao Šah Sahiba, ideš li ti u Kadijan rad posebnog posla ili nečeg posebnog? Sahib je prolazio tuda i kaže, ja sam znao da on tamo ide. I Said Zaman Sahib je odlazio ujutro i išao pješke i prolazio tuda iz Narovalo u Kadijan. On je putovao pješke, što je prilično dugačka razdaljina. Možda kraticom 100 milja. Ja sam pitao, ovaj čovjek kaže, ja sam ga pitao, ti ideš u Kadijan rad nečeg posebnog ili samo želiš da sretniš obećanog Mesiju? On bi odgovarao, Šah Sahab bi odgovorio, pošto sam ja star čovjek, ja ne mogu dati nikakav doprinos, tako da ja idem tamo, tako da budem u stanju da makar pripremim nešto u kuhinji ili pripremim posteljinu za gosta, tako da to bude doprinos s moje strane. Ovo su bili standardi ovih ljudi. Ja sam vam sam dao par primjera, Huzur kaže. Ovo su bili ljudi, ovo su bili standardi ljudi koji su se okoristili iz društva obećanog Mesija. U prenosima jako mnogo primjera ovakve prirode. Međutim, zbog vremena, ja samo spominjem nekoliko. Ja želim da džematu predstavim ovu stvar, da u našim srcima, naša srca zaista budu puna zahvalnosti Allahu dželešanu i treba da budu i više nego ikada prije. Mi treba da se potčinimo Allahu dželešanu, da smo kroz obećanog Mesiju alejhi selam, da je zastava obećanog Mesija alejhi selama visoko uzdignuta širom svijeta i vijori se, jer zajednica koju je on osnovao, u toj zajednici, u tom džematu ljudi čine takve žrtve. Da Allah dadne blagoslov da se zastava visoko. I oni se raduju žrtvovanju na Allahovom putu. I standard toga, ashaba obećanog Mesija alejhi selam su
nisu to žrtvovanje završili završetkom svog života. To nije žrtvovanje bilo u toku jedne ili dvije generacije, to nije trajalo samo kroz jednu ili dvije generacije. Umjesto toga zapravo sada je više od 100 godina da se ova naklonost i želja trošenja na Allahovom putu nastavlja kroz generacije. I zapravo više od toga ima ljudi koji su novo pridošli iz raznih zemalja i u raznim zemljama. Želja ovih ljudi da troše svoj imetak na Allahovom putu izgleda kao da se održava u nadmetanju. Sada u ovo vrijeme svijet zbog finansijskog utjecaja od finansijske krize radi udobnosti trošenja svog imetka, Ahmedi daju tome drugo mjesto, a prvo mjesto i prednost daju religiji i trošenje za religiju. S ciljem da otvorimo oči svijetu, ove žrtve, ovo žrtvovanje Ahmedi muslimana, ovo su zapravo posve dovoljne da dokažu istinitost obećanog Mesija alejhi selam. U Indoneziji, Evropi, Americi, u Africi svuda mogu se vidjeti ovi primjeri. Hazreti Mesih Maud alejhi salatu vesselam je nakon razumijevanja poruke obećanog Mesija alejhi selama i da postupamo u skladu s tom porukom, Ahmedi muslimani čini najviše što mogu da postupaju u skladu s tom porukom. Tako sve dotle dok dajemo prednost religiji nad ovo svjetskim stvarima, mi ćemo treba da nastavimo i nastavit ćemo da radimo na ovoj liniji, u ovom pravcu i niko nam ne može nametnuti nikakve teškoće i prepreke za to. Da uvećali vjeru, ja ću spomenuti neke nedavne primjere da namjere ljudi da uvećaju svoju vjeru. Iz izvještaja iz Indije, tamo koji je na dužnosti rekao, ja sam išao jedan dan na putu u Karal i ja sam sreo tamo vrlo jednu predanu osobu i ovaj čovjek je rekao, ja sam nedavno tek započeo neki posao i obećanje za novu godinu napiši da ću ja dati 100.000. Osim toga, kakav god prihod dobijem ja od ovog posla ja ću dati. Osim drugih doprinosa, 10% ja ću također dati za ovakve džedid doprinos. I Allah dželešanhu ga je blagoslovio i njegov posao je bio vrlo uspješan. On je tražio pitao svoju ženu svaki dan da svaki dan pripremi obračun koliki treba da dade doprinos. Tako da je na kraju godine bilo 50.000 rupija koje on platio. Tako da za novu godinu on je rekao za novu godinu umjesto 10% ja ću dati 25% dobiti kao moj doprinos. Ponovo zatim iz Indije ovaj inspektor za financije u Vakfi Džedid on prenosi u martu 2011. Kaže, kad sam otišao u Batari džemat da pripremim listu za Vakfi Džedid, mi smo tamo pitali jednu ženu, razgovarali s jednom ženom, Ahmedi, i njoj su prenesene žrtve i doprinosi muslimanki žena. Ona je dala obećanje jednako jednomjesečnom prihodu. Ona je bila učitelj i njen položaj je bio vrlo visok. Tako da 5.000 rupija je plaćeno i ona je to isplatila kao obećanje Vakfi Džedid. I on nam dalje kaže, kad sam otišao dalje njenom ocu, on je također tamo imao neku službu u džematu i njemu je rečeno da je njegova kćerka žrtvovala toliko i toliko tu mjesečnu platu. On je počeo jecati, pozvao drugu kćerku i rekao, tvoja sestra je napravila ovakvu žrtvu, šta ti kažeš? Onda je i ta žena također povećala svoj doprinos za 1.000 u odnosu na prethodno obećanje i rekla, ja treba da platim više. Samo nekoliko godina nazad ovi ljudi koji primili Ahmedi, njihova predanost, njihova osjećanja, njihovi primjer žrtvovanja. Emir Sahib iz Malija kaže, u našem džematu jedan član, on radi u općini, čini mi se, i vrlo je redovan u plaćanju i uvijek je u prvim redovima finansijskog žrtvovanja. I on je rekao, radi 220 ljudi, čini mi se, trebalo je da rade. Izvinjavam se, nisam sve razumela ovo.
da treba da rade više, da će biti plaćeni stotinu više u domaćoj valuti. Tako da on kaže, mi smo napravili obećanje i ostalo sam još 6 dana da završimo taj posao za koji smo bili pozvani. Tamo je bila onda ištema u toj oblasti i godišnji skup. I on kaže, ja sam prvo mislio da treba da ne idem na ovu program džemata, međutim onda je moje srce me podsjetilo treba da dadnem prednost džematu i to sam ja obećao. Tako je posao Allahu, posao i rad je najpreći od svega. Kaže, ja sam zato napustio i posao i otišao sam na dželsu. Svi moji drugovi su me krivili zašto trošim svoje pare, zašto gubim pare. Kad sam došao na posao poslije 7 dana, gradonačelnik oblasti je rekao, ti si napustio posao, prekršio si obećanje, međutim pošto si otišao radi Allaha, ja sam 100.000 ovih koja je bio već lokalni novac, ovo je posebno za tebe da možeš uzeti. Tako da osoba koja je bila na dužnosti također rekao, iako si ti otišao, ne znam zašto, ali na umu imam ovu ideju, jednostavno želim da ti platim i on mu je dao 100.000 lokalnog novca. Osoba koja je bila na dužnosti također mu je dala 100.000. Rekao, ja sam ovo čuvao odvojeno za tebe da uzmeš, ali nemoj nikome to govoriti, rekao me. Tako da sve trojica su ovi rekli, nemoj nikome reći. Kad su drugi ljudi ga pitali, oni su imali neko umanjenje od svoje plate i nijedan od njih nisu bili u stanju da prime 100.000, a ja sam bio u stanju da dobijem 30.000. Ovo je bio rezultat mog davanja prednosti religiji nad ovosvjetskim stvarima. I on je odmah dao doprinos od toga. U Gambiji je još jedan primjer. Mirsa piše da jedan dan je došla jedna osoba, jedan čovjek, Turali Sabi, čini mi se, kad došao je u moju kancelariju i rekao da želi da plati 1.000 nekih novaca tamo. I rekao je, ja mogu da radim s ljudima neki posao posuđivanja, ali ne s Bogom. Ovi ljudi imaju teškoće da sastave kraj s krajem, međutim u žrtvovanju oni uvijek pomažu džemat i uvijek su spremni da dadnu doprinose. Poslije nekog vremena on je rekao, kad je platio 1.000 ovih novaca, uskoro poslije toga dobio je još veći iznos od toga od neke druge strane. I kaže, moja vjera je da kad god napravim neke žrtve radi Allaha, u poređenju s tim Allah mi dadne isti iznos ili još više. Ovo je još jedan primjer kad ljudi daju prednost Allahu dželešanuhu nad svojim vlastitim interesima i željama. I ove primjere ja sam uzeo iz izvještaja, jako je mnogo izvještaja koji govore o ovakvim primjera. Mekini misionar tamo piše da je Kamara Sahib vrlo predan Ahmedi musliman, međutim financijski on je bio vrlo slab. Kad je radi Tehrike Džidije otišao u njegovo selo, ja sam saznao da on imao neki dug da plati, tako da sam ja otišao u njegovu kuću i kad sam pogledao stanje u njegovoj kući, on je rekao, ja samo imam dovoljno para da kupim 20 šolja riže i samo onda mogu imati hranu za narednog dana. Ovo je što ja imam samo dovoljno da opskrbim hranu za porodicu samo do sutra. Međutim, ja želim da dadnem ove pare, da izmirim svoj dug i nije me briga ni za što Allah će napraviti aranžman za hranu za moju porodicu. I ovaj čovjek je rekao, iste noći jedna od njegovih sestara iz drugog sela poslala mu je pun neku vreću ili kesu riže. Iz jedne druge oblasti Karim Harun po imenu, koji živi u Sandri i ima neki posao
और 3 माह का कोर्स किया I kad su ovi naši službenici otišli gdje on vrši obuku, da prisustvuje obuci, on je tamo otišao u Tarbijeti centar za odgoj i pridružio se ovom kursu za 3 mjeseca, tako da je stekao više informacija o Ahmedijatu. I mislio je da ide na neki Allahu posao i ja ću dati prednost ovom Allahovom poslu nad svojim poslom. Imao je mlađeg brata i on je bio uvjeren da njegov posao neće biti izgubljen. Poslije 3 mjeseca on se vratio i rekao, ja sam tako bio iznenađen da vidim da izvanredno i tu je bio prihod i zarada koju ja čak nisam ostvario. Tako da je sa 500 povećao na 5000 franaka svoj doprinos i Allah ga je onda još više blagoslovio. I on je povećao još više svoju članarinu. Sada svake godine on plaća 4000 i ne samo Tahrik Dževakvi Džedid, nego također plaća u ime svojih mrtvih rahmetli roditelja. Jesu li oni bili Ahmedi ili nisu, ne znam, Huzur kaže. On je bio novi, tako da možda on njegov roditelji nisu bili Ahmedi, ali on plaća za njih. Emir Sabit iz Burkina Faso kaže, u Boguš gradu nekom bila jedna osoba, Suleiman Sahib, i on kaže, ja sam slušao na džumi o važnosti Tahrike Džedidi, Vakve Džedidi, nisam mogao spavati ciljno da džemat radi tako velike, ogromne stvari, a mi nismo u stanju da učestvujemo u potpunosti u tome, da dajemo učešće. Tako je na jednog dana dao 4500 lokalnog novca, međutim opet je bio uznemiren, došao u misionarsku kuću i opet je dao 4500 franaka i rekao, ja sam sada zadovoljan. U Švicarskoj osoba na dužnosti tamo kaže da jedan Ahmed iz Afrike koji je iz Nigerije, on radi u nekoj internacionalnoj kompaniji, došao u Švicarsku i jedan put je bio platio mnogo novaca za džamiju i također napisao telefonski broj. Kad sam pogledao da je ovo novo ime, ja sam kontaktirao ovu osobu jer on je ostavio svoj telefon i ja sam rekao, vi ste na naš račun platili toliko para. On je rekao, ja 3 mjeseca zadnjih živim u Švicarskoj i ja sam vam poslao svoj doprinos. Misionar je rekao, ovo je više nego 3 mjesečni doprinos. On je rekao, prije toga ja sam bio 6 mjeseci u zemlji, ali nije bilo džamata ovdje, tako da sam ja dužan taj doprinos, ja sam zato poslao toliko veliki iznos da je to otprilike 5000 franaka. Ovo je standard žrtvovanja o kojim drugi ljudi čak ne znaju, ali Allah zna. Zbog toga uvijek balans Allahom Đelšanu treba da vam bude čist. Jedan Ahmedi musliman iz Pakistana zapravo, u Švicarskoj, on također radi u nekoj kompaniji. Radi plaćanja članarine, on je dao obećanje za plaćanje članarine. On se nadao da će dobiti 5000 franaka, čini mi se, iz kompanije. Imao je ideju da će dati još više i da će dobiti malo više, pa će to ostaviti za svoje lične potrebe. Međutim, kad saznao je da je njegovo obećanje jednako dobitku koji je dobio plati, onda je odlučio i rekao, ja ću to platiti i sve je platio, cijeli iznos je platio. Tako da je odgodio svoje lične potrebe. Poslije toga on spominje da Allah Đelšanu ga je toliko blagoslovio da mu je firma umjesto 5000 dala 10.000 eura, dvostruko od onog što je uplatio. Na ovaj način ova osoba je ispunila svoje potrebe i također je isplatio svoj dug za Tahrike Džedid. Iz Benina naš misionar piše da jedan član džemata, otišao na jedno mjesto da skuplja članarinu za Tahrike Džedid i Abdul Latif Sahib 3100 franaka je dao obećanje da će platiti i rekao je, ako Allah Đelšanu mi dadne više, ja ću platiti više. I iste sedmice se dogodilo
da je on pozvao mualima i dao mu 7.000 više. I rekao je, kad sam ti dao 3.100 franaka istog dana, došao jedan klijent, on je bio pacijent i ja sam ga liječio i on je prvo platio 3.400 i onda je rekao nemam dovoljno novaca. I on je uzeo 3.000 istoga i samo i platio mi toliki iznos, platio mi 3.400. Onda sam shvatio da mi Allah Đelšanuhu daje 10 puta više umjesto 3.100, on mi je dao 31.000. Dakle, ovaj čovjek je toliko mu platio. I to Allah mi je dao 10 puta, ja za to plaćam iznos. U Liberiji, u soban na dužnosti tamo piše da jedan Ahmedi musliman, jedan mladić, on je za njega radio neke sitne poslove s velikom predanošću i neka djeca služe u misionarskoj kući sa velikom predanosti. On mu je dao 5 liberijskih dolara, što je vrlo mali iznos. I poslije namaza, kad je misionar podsjećao članove i ohrabrivao da daju doprinose, pogotovo rekao da djeca također treba da budu uključena, ovaj dječak je ustao i šapnuo je na uho ocu i rekao, ja imam malo para. Otac je rekao, ako imaš onda plati. I to dijete od 8 godina on je platio 5 dolara koji su mu bili dati. Ovaj primjer djeteta također su onda i roditelji dali neke plaćanje i dali svoje doprinose. U Kirgistanu misionar piše o tamo da jedan novi Ahmedi prije 3 godine on je dao zavjet bajata. 2008. I tamo je bila proslava 100-godišnjice hilafeta i prema uputama neki skupljali su doprinose lokalno. Njegov prihod je bio samo 86 lokalnog novca i kad je misionar Bišaret Sab mu rekao vi također trebaš dati neko obećanje povodom proslave 100-godišnjice, on je dao obećanje da će dati 40 tih lokalnih novca. Kad je on je to odmah platio što obećao i rekao ako ovo odnesem kući, sve će se potrošiti, zato da bolje da odmah doplatim. Allah je tako ocijenio njegovu predanost da je poslije toga on dobio dodatni posao gdje mu je bilo dato neki dodatno novaca i 150 je dobio lokalnog novca i Allahovom milošću, tako da je njegova plaća bila 770 onda dolara. Kad mu je misionar rekao poslije vasijeta 160 treba da platiš 110. Otkad sam ja dao zavjet bajata, ja plaćam 1/10, otkad sam dao zavjet bajata na 1/3. Slično tome, nova jedan Ahmedi iz Kirgistana, gospođa jedna, ona je vrlo predana. Samo prije 1 godinu je dala zavjet bajata, međutim toliko ovog perioda on nije dala nikakav doprinos. Kad joj je rečeno o doprinosima i kad joj je objašnjeno važnost davanja doprinosa i kad joj je objašnjeno da je to šta je obavezna članarina, šta su dobrovoljne članarine, ona je odmah dala svoj doprinos. Ona je ustala i otišla i rekla ja idem zbog nečega važnost. Međutim, rekla je da vas vidim, došla je natrag i rekla želim hitno da vas vidim. I 15.000 kirgistanskih novaca ona je dala doprinos. Rekla ja sam sve uračunala i ovo je moj doprinos za godinu dana. I za sve razne razne ove pomoći, razne fondove zapravo, vi tamo sve to uplate, tako da je za cijelu godinu dala. Ovo su navodi o novim Ahmedi i primjeri njihove predanosti i žrtvovanja, koliko su oni napunjeni željom za žrtvovanjem. Poslije ovih primjera ja želim da najavim novu godinu Vakfe Džedid i ja želim da spomenem
od 1. januara je počela nova godina Vakfe Džedid. Ovo je 54. godina. Zapravo 54 godine se završilo, ovo je sada 55. godina sada započela. I Allahovom milošću ukupno žrtvovanje, ukupno iznose iz cijelog svijeta prema izvještaju koji smo primili. Jako je mnogo izvještaja iz afričkih zemalja koji dođu kasnije, oni nisu uključeni u ovo. 6600 je, čini mi se, više, već je u poređenju sa prošlom godinom. 510.000 zapravo funti više nego prošle godine. Alhamdulillah. U Pakistanu, kao i prije na prvom položaju, Pakistan na prvom mjestu, uprkos činjenice da je financijsko stanje tamo vrlo loše, oni ipak su u svojim žrtvovanjima, oni nisu popustili da ih Allah blagoslovi lično i da blagoslovi njihov imetak i da ih čuva pod svojom zaštitom i da ih Allah čuva zaštićeno od svake vrste nezgode i neprilike. Poslije toga je Amerika na drugom mjestu. Zatim treća je Britanija. Oni su mislili u Britaniji da će doći na drugom mjestu, međutim prema zadnjim izvještajima Amerika je na drugom mjestu, poslije toga je Britanija. Mala je razlika između Amerike, samo je oko 11.000 otprilike. Na prvoj listi je Britanija bila druga, međutim posle izvještaja iz Amerike Britanija je pogurana na treće mjesto. Međutim, uvećanje u Britaniji, u džematu, je izvanredan porast, vrlo iznenađujući. Da Allah dželešanuhu blagoslovi sve ove koji su dali doprinose i da ih ogromna Allah blagoslovi koji su dali doprinose. Zato što finansijsko stanje ovdje je također vrlo loše i tu su drugi troškovi, drugi doprinosi i oni također posvećuju pažnju gradnji džamija. Upreko svega toga, Tahrike Džedid i Vakfe Džedid fondovima džemat Velike Britanije je povećao izvanredno svoje doprinose, mašallah, Allahovom milošću. I ovaj postupak pokazuje da zapravo oni razumiju duh ovog ajeta, da treba da troši od onog što najviše vole. Da Allah dadne da tako bude, da ova zajednica ide naprijed u svim drugim vrlinama, da budu primjer za druge. Leđenska organizacija Velike Britanije također su igrali ovome veliku ulogu i imali su veliki porast u Vakfe Džedid i Tahrike Džedid fondovima. Da Allah dželešanu blagoslovi ove žene koje rade i djevojke također. Britanija je treća, zatim Njemačka na četvrtom mjestu, zatim Kanada, zatim Indija, Australija, Indonezija, Belgija, onda Švicarska. U lokalnom novcu Indija je u pogledu porasta Indija na prvom mjestu. Oni su najviše skoro 36 osoba. Zatim Belgija, jako je mala, tamo mal džemat, oni su napravili veliki skok, zapravo 30 osoba. Zatim Britanija, Indonezija. U plaćanju Amerika je broj 1, zatim Švicarska, Britanija, Belgija, zatim Island. Ovo pokazuje da je Amerika dolazi do određene tačke da ukoliko ne povećaju svoj broj, oni neće biti u stanju da se dalje povećaju. U Britaniji je opseg rasta i oni to općeg rasta i oni to mogu postići. U Africi je prvo Gana, Nigerija, Mauricijus, Burkina Faso i onda Uganda. Ljudi koji plaćaju članarinu od Vakfe Džedid, 11.000 je porast, više brojeva, više ljudi. Ja sam tražio od ljudi u Africi da uvećaju svoj doprinos ovdje
i osoba na dužnosti će im dati zadatke porast i novi članovi treba da budu uključeni u plaćanje ove članarine. Hazret mislimo da li se nam je spomenuo da ova navika plaćanja doprinosa treba da bude usađena od prvog dana u nove članove i tamo gdje su veliki džemati porast je u plaćanja i kad budu svi uključeni napravit će veliki porast. Oni treba da nastoje da povećaju i broj ljudi koji daju doprinos. Čak i ako bude mali broj na početku, treba da stalno raste. U Nigeriji, Burkina Faso, Senegal i Benin, ovo su džemati koji su napravili porast. U Gani ja sam im rekao, međutim oni su radili manji posla, treba da uvećaju brzinu svog rada. U Pakistanu 3 zajednice među odraslim, prvo je Lahore Rabba, zatim Karachi broj 3 na 3. mjestu. I što se tiče do sada oblasti, prva oblast je Sialkot, Rawalpindi, Islamabad, Faisalabad, Shehpura, Sargoda, Gujranwala, Umerkot, Gujarat i Bahawalnagar. I oblasti Atfal, prvo Lahore, Karachi i broj 3 Rabba među mladim dječacima. U Daftar, Atfal, što se tiče oblasti, prvo je Sialkot, Rawalpindi, Islamabad, Faisalabad, Shehpura broj 5, napravljeno Gujranwala 6, Sargoda, Navarwal, Gujarat 10. Pet džemata u Americi što se tiče prvi je Los Angeles, Silicon Valley, Chicago, izvinjam se, ja nisam mogla ponoviti sve ove. U Britaniji prvih 10 džemata je Rains Park, broj 1, tu je New Malden, 3 Worcester Park, 4 Fazal Jamia Masjid, 5 West Croydon, Birmingham West, zatim Livingston Park, Manchester South, 9 Gillingham i 10 Southall na 10. mjestu. U Britaniji oblasti su ovako: broj 1 je South Region, zatim Midlands, broj 3 London, Islamabad i Middlesex. U Njemačkoj 10 džemata, oblasti su Hamburg, Frankfurt, Hamburg, Grossgau, Darmstadt i Wiesbaden broj 5 na 5. mjestu. 10 džemata su broj 1 Rodermark, Cologne, Florsheim, Neuss, Nida, Fulda, Friedberg, Rodgau, Modiabad i Hanau. U Kanadi prvi 5 džemata su Peace Village, čini mi se, Rexford, Western South, Woodbridge i Armington. U Kanadi prvi 5 džemata su Western South, Peace Village South, Western North, Durham i Hamilton North. U Indiji džemat su ovako: broj 1 Kerala, provincije Tamil Nadu, Jammu Kashmir, Andhra Pradesh, West Bengal, Karnataka, Punjab, Orissa, Uttar Pradesh, Maharashtra. Uzor kaže, mislim da su ovo provincije i na kraju Delhi, New Delhi. Stiče doprinosa Karikat, Kalinau, Kadian, Hyderabad, Kolbitol, Kolkata, Chennai, Bangalore, Rishnagar, Karuna, Kapri. Da Allah Đelešanuhu blagoslovi sve ove ljude koji su uzeli učešće u ovom doprinosu i da Allah Đelešanuhu blagoslovi njihove ličnosti, njihov imetak u obilju i skupa s tim. Ja želim da najavim za narednu godinu, za novu godinu, da Allah Đelešanuhu osposobi sve da čine žrtve više nego prije i također da Allah blagoslovi žrtve, ove žrtve ljudi koje oni čini. I da ovaj imetak džemata, da Allah Đelešanuhu blagoslovi ovaj imetak džemata i ovim okolnostima svijeta, da Allah Đelešanuhu je taj koji će to blagosloviti
i da Allah osposobi džemata da nastavi sa svojim projektima i blagoslovi također da proširimo svoje projekte i da bez Allahovog blagoslova mi ništa ne možemo uraditi. I vaše dove, treba da činite također dove za ovaj imetak džemata, da Allah ga blagoslovi. Poslije džume namaza ja ću klanjati dženazu, poslije džume klanjat ću dženazu našeg popularnog poeta Abdul Manan sahib, sin Hadža Muhammedin sahiba, koji je bio ashab obećanog Mesija alejhi selam. 1. januara 2012. on je umro od 93 godine imao na Lehlahi Rađun. Manan sahib pripadao je vrlo poštovanoj porodici Hadža Muhammedin, kao što sam spomenuo. Munši Muhammed Ismail sahib Sialkoti, koji je bio ashab obećanog Mesija alejhi selama, on je bio je njegov djed po majci. Abdul Kerim Sialkoti bio je Amidžal Dajđa. On je borav u Kadijanu, imao je mogućnost da posjeti kuću obećanog Mesija alejhi selama i također imao udjela u blagoslovu i ljubaznosti i gostoprimstva njegove časne supruge. I svi ovaj čovjek je bio vrlo popularan poet i vrlo obrazovana osoba. On je imao duboku pronicljivost i njegove poime su bile vrlo duboke. Obrazovao se u Sialkotu 1940. Dobio je diplomu sa univerziteta i onda je htio da radi magistarski, međutim bio je postavljen negdje i napustio obrazovanje. 1978. je penzionisao kao zamjenik kontrolora. Imao je čast da služi džemat na raznim mjestima i da radi posao na raznim mjestima i uvijek je uvodio učešća u aktivnostima džemata. On je bio vrlo mehkog srca, vrlo blaga osoba. Bio je veliki poet. Ovi novi poet i on je uvijek ohrabrivao nove poete i novi koji su pridošli. On je bio vrlo mehkog govora i ljubaznog. Prisustvovao bi dželsi, vrlo je pobožan čovjek, bio on je 2 puta došao ovdje i došao ovdje u toku 4. halife i u toku mog vremena i također uzma učešća o našem takmičenju u poemama. Vrlo je bio naklonjen da se drži uvjeta bajata. Bio je dobar primjer plemenitosti i iskrenosti, vrlo precizan, tačan u svojim namazima i u postu i također u obavljanju tahadžud namaza. Bio je vrlo ljubazan prema siromašnim ljudima i bio oprostiv, vrlo ljubazna, mehkog srca. Prema halifi i starijima u džematu pokazivao je najveće moguće poštovanje i bio je veliki zaljubljenik hilafet Ahmedija i vrlo pokoran instituciji halifata. On treba da bude ubran među osobe prvog reda u poslušnosti i pokornosti. On bio vrlo nesebična osoba da Allah dželešanu uzdigne njegov položaj. Njegova žena je ranije umrla i on nije imao sina, pa je uzeo jednog dječaka i njega je pazio, odgajao ga. Da Allah dželešanu uzdigne njegov položaj. I ovaj dječak koji je on uzeo da vodio brigu o njega, on je vodio brigu o njegovom odgoju i da Allah dželešanu ga čuva čvrsto na tom putu. On je također imao priliku također da služi džemat, da ga Allah osposobi da nastavi da služi džemat, ovaj dječak kojeg je on pazio, da ga Allah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر